laboratorije sarađuju sa Family Medica poliklinikama, kojih ima 20 i više u našoj zemlji i regionu. Namera nam je da i dalje se širimo, da ne stanemo na tome i da što više građana ove zemlje da nam budu dostupni i da im pružimo vrhunsku zdravstveno-medicinsku negu i usluge sa velikim brojem specijalističkih pregleda. Family Medica je porodični biznis. Cilj im je da napravimo lekare koji su porodični lekari. Sama poliklinika raspolaže sa najsavremenijom opremom, aparatima i stručnim kadrom koji je odličan, vrhunski, koji iz raznih vrsta specijalnosti vam je dostupan. Vrata ove poliklinike su vam otvorena svakim radnim danom od 7 do 20, a subotom od 8 do 14. Za zdravlje vaše porodice, naše Family Medica poliklinike. A od danas ćemo i u sklopu sistema Family Medica ordinacije nastojati da održimo to poverenje pružanjem visokokvalitetne usluge u domenu laboratorijske dijagnostike, a u oblasti biohemije, imunohemije, genetike, patohistologije. Aqualab laboratorij i kompletan Aqualab sistem se trude da konstantno poboljšaju svoju uslugu, pa se možemo pohvaliti u ime Aqualab laboratorije da od danas na teritoriji grada Novog Sada imamo po prvi put aparat najnovije generacije kompanije Roche Cobas Pure, jedan kompleksan sistem na kome ćemo moći da radimo analize iz domena biohemije i imunohemije. Pored osnovnih analiza koje nudi Aqualab laboratorija svojim građanima, takođe se možemo pohvaliti da radimo i preko 4000 analiza iz domena moderne kliničke dijagnostike, a sve zahvaljujući jednom partnerskom odnosu sa nemačkim lancom laboratorija Synlab.